Internacionalni sajam turizma u Tel Avivu zvanična je jedina profesionalna izložba za tržište turizma u Izraelu. Mjesto je poslovnih susreta otvoreno za široku publiku, a također i mjesto prezentacije trendova za globalnu i lokalnu turističku industriju. Turistička organizacija Republike Srpske predstavlja kompletnu turističku ponudu sa akcentom na banjski turizam i aktivni odmor u Republici, te kompletnu ponudu grada Trebinja sa akcentom na grad Sunca i Hercegovačku kuću. Predstavnici grada Trebinja su direktor Agrarnog fonda Veselin Dutina i direktor turističke organizacije Trebinje Marko Radić. Nalazimo se na 25. Međunarodnom sajmu turizma u Tel Avivu AMTM 2019. Zahvaljujući turističkoj organizaciji Republike Srpske, grad Trebinje kao najbrže rastuća turistička destinacija u Republici Srpskoj se predstavlja na ovom prestižnom sajmu. Uz cjelokupnu turističku ponudu grada, poseban akcenat je stavljen na Hercegovačku kuću. Ono što je specifično za ovaj sajam je to što su posjetioci uglavnom novinari, tur operateri, vlasnici agencija, te se nadamo uspješnom predstavljanju. Pored direktorice Turističke organizacije Republike Srpske Nada Jovanović i pomoćnika, u delegaciji Republike Srpske koja boravi u Izraelu su i ministri u vladi Republike Srpske Dragica Kovač, Petar Đokić i Zlatan Klokić sa svojim pomoćnicima. Nastup Turističke organizacije Republike Srpske organizuje se u saradnji sa predstavništvom Republike Srpske u Izraelu i Ministarstvom trgovine i turizma. Veliku pomoć prilikom organizacije i učešća na sajmu dao je šef predstavništva Republike Srpske u Izraelu gospodin Arije Livne. Na štandu turističke organizacije predviđena je promocija monografije Vjerski objekti nacionalnih manjina u Srpskoj. Da je riječ o veoma značajnom i interesantnom tržištu, potvrđuje ovogodišnje učešće zemalja Zapadnog Balkana i regiona, Srbija, Slovenija, Rumunija, Bugarska, Albanija i druge.